Vlada Republike Srpske utvrdila je danas konsolidovan izvještaj o izvršenju budžeta za period od 1. januara do 31. juna ove godine. Planirani prihodi u ovom periodu ostvareni su u iznosu od 2 milijarde 272 miliona maraka, što je za 20% više u odnosu na planirani budžet. Prihodi od direktnih poreza ostvareni su u iznosu od 712,5 miliona, što je za 6% više, dok su indirektni porezi viši za 4% u odnosu na plan i iznose 646,9 miliona maraka. Rashodi i izdaci iznose 1,834 miliona maraka, što je za 3% manje u odnosu na planirani budžet. Vlada je donijela i odluku o isplati mjesečnog novčanog primanja socijalno ugroženim nezaposlenim borcima od prve do pete kategorije, čija će isplata početi od oktobra ove godine. Godišnje će za ovaj dodatak biti izdvojeno 4,7 miliona maraka. Oni će sada od 1. oktobra imati mjesečnu naknadu shodno broju mjeseci koju su proveli u ratnim dejstvima, znači kao i oni borci koji imaju preko 60 godina i koji ostvaruju mjesečni borački dodatak.